Gospodine Stankoviću, predsjednički izbori 2017. završeni su juče, pretpostavljam uspešno. Kažete mi kakvi su rezultati na lokalnom nivou, koliko biračkih mesta, koliko je ljudi izašlo da glasa i eto kakvi su rezultati kod nas? Na teritoriji grada Pirota od ukupno 86 biračkih mesta, znači statistički je obrađeno i potvrđeno, a to znači i računski formalno ispravno na 84 mesta, što je 97,67% obrađenih biračkih mesta i podataka. Dva zapisnika računski su tačna, znači slažu se, ali zbog novih pravila, zbog nedostatka parafa ili nedostatka nekog potpisa, mora da ih potvrdi Republička izborna komisija, znači oni su računski totalno ispravni. Ukupno je glasalo na teritoriji opštine, na teritoriji grada Pirota od 47.559 upisanih birača, glasalo je 25.834, što iznosi 54,32% obrađenih podataka, napominjem. Prvo mesto i najveći broj glasova dobila je lista kandidata pod brojem 6 Aleksandar Vučić koalicija, 17.185 glasa ili 66,53%. Druga je lista kandidata Grupa građana Srbije bez straha, Saša Janković, 2.813 ili 10,89%. Treći je Luka Maksimović, Grupa građana Ljubiša Preletačević Beli, sa 1.860 glasova ili 7,20%. Treći je Vuk Jeremić, Grupa građana Moramo bolje, sa 1.458 glasova ili 5,64%. Peti je dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, sa 925 glasova ili 3,58%. Šesti je Boško Obradović i Srpski pokret Dveri, sa 602 glasa ili 2,33%. Sedmi je Saša Radulović, Grupa građana Dosta je bilo, sa 343 glasa ili 1,33%, dok ostali kandidati Miroslav Parović, Narodni slobodarski pokret, onda profesor dr. Aleksandar Popović, Demokratska stranka Srbije, Milan Stamatović, Grupa građana za zdravu Srbiju i Nenad Čanak, Liga socijaldemokrata Vojvodine, imaju ispod 0,5%. Da li se bilo regularno? Najboljem redu, regularno. Sve je proteklo kako treba da bude.